Funkcioner srpske liste Bojan Stojanović, 49 godina, preminuo je sinoć iznenada od posljedica srčanog udara. Stojanović je bio prvi predsjednik opštine Gračanica koja je formirana 2009. godine. Na toj funkciji bio je sve do 2013. godine. Od 2008. godine bio je poslanik u Skupštini na Kosovu i Metohiji. Stojanović je za sebe ostavio suprugu i troje dece. Biće sahranjen u ponedeljak u 13 časova u njegovom rodnom selu Dobrotin.